Pozivamo sve građane, simpatizere i članove Srpske radikalne stranke da prisustvuju promociji knjige dr. Vojislava Šešelja. Promocija će se održati u holu Doma kulture u četvrtak, 5. marta, sa početkom u 17:30. Okupimo se u što većem broju, jer jedinu istinu i o Srebrenici i borbi sa Haškim tribunalom može samo da iznese dr. Vojislav Šešelj. Nakon promocije, dr. Vojislav Šešelj će potpisivati svoje knjige.